potpisan sporazum opštine Trstenik i Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena. U toku je prijava za zlatnu svadbu u organizaciji Crvenog krsta i opštine Trstenik. U četvrtak u Bučju se realizuje akcija dobrovoljnog davanja krvi. U četvrtak promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, temperatura od 27 do 30 stepeni. Poštovani gledoci, počinje dnevnik Radio Televizije Trstenik, ja sam Darko Đurđević. Za četvrtak 21. septembar sa početkom u 9 sati zakazana je 61. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Članovi veća će razmatrati 14 tačaka dnevnog reda, među kojima su najvažnije izveštaj o realizaciji godišnjeg plana rada predškolske ustanove Biseri za radnu 2022-2023. Godinu, zatim plan rada ove ustanove za 2023. i 2024. godinu, kao i druga važna pitanja i odluke. Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost i Agencija Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena uz financijsku podršku Evropske unije podržali su 9 lokalnih mehanizama za rodnu ravnopravnost. U zgradi Vlade Republike Srbije ugovor je u ime opštine Trstenik potpisala Marina Radenković, pomoćnica predsjednice opštine. Fokus podrške je na poboljšanju položaja žena na tržištu rada, ženskom preduzetništvu i ekonomskom osnaživanju žena na selu, kao i izradi lokalnih akcionih planova za rodnu ravnopravnost. Agencijom Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u okviru projekta Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti u Srbiji faza 2 dodelilo je bespovratna sredstva zainteresovanim lokalnim samoupravama za unapređenje rodne ravnopravnosti u iznosu od 4,3 miliona dinara. Ugovori su u Vladi Republike Srbije uručeni predstavnicima 9 lokalnih samouprava u našoj zemlji koji su prepoznali značaj uključivanja rodne perspektive u svoje planove rada. Ugovor u ime opštine Trstenik potpisala je Marina Radenković, pomoćnik predsjednice opštine. Juče smo potpisali ugovor između Vlade Republike Srbije i agencije UN Women koja radi na tome da se unapredi položaj žena generalno u Srbiji, i ovo je jedan od mehanizama koji ćemo primeniti na lokalu, jer kao što su i sami predstavnice ove agencije UN Women istakli, da je sam početak najbitniji i da to mora krenuti, tako reći, sa najniže lestvice. Da, vlada je donela sva potrebna dokumenta, usvojeni su svi potrebni zakoni, ali sama primjena tih zakona apsolutno ne vredi ništa, to je prazan papir ukoliko mi to u praksi ne primenimo. Ovaj projekat za početak ima plan i cilj da dopremo do žena koje žive u ruralnom području i pobrinemo se za njihovo zdravlje. Tako da smo ovim projektom predvideli da kontaktiramo sve starije žene kojima je potreban neki bilo koji vid zdravstvenog pregleda, da im obezbedimo prevoz do našeg doma zdravlja, ukoliko je naravno sve u redu. Sljedeća tačka je njihovo zaposlenje. Da li one to žele da se zaposle negde, da li da pokrenu neki svoj biznis, mi smo tu da im pružimo svu pomoć i podršku u tome. I drago mi je da smo mi jedna od 9 potpisnica ovih ugovora, jer ovaj ugovor će nam znatno doprineti u tome i u usvajanju lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost. Nažalost, još uvek ga nemamo, u toku je priprema i ovo je taj posljednji korak koji će nam pomoći u tome da ga usvojimo i u našoj opštini. Dodelom ugovora za novih 9 opština sada ima ukupno 29 lokalnih samouprava u Srbiji koje aktivno učestvuju u programu za rodnu ravnopravnost. Lokalni akcioni planovi predstavljaju važne smernice za to kako da lokalne samouprave ostvare rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou, i one opštine koje nemaju lokalne planove usvojit će ih, a one koje ih imaju sprovodit će različite aktivnosti ka tom cilju. Gostujući u jutarnjem programu Radio Televizije Trstenik, Vladimir Antić, VD direktora Centra za socijalni rad, govorio je o projektu koji je krenuo sa novom školskom godinom.
Sa početkom nove školske godine počeo je da se realizuje jedan projekat pod nazivom Kada izbrojim do 10. Tako je. Kao što smo ranije razgovarali, to je projekat, odnosno program koji mi pripremamo unazad nekih godinu dana. Nažalost, tragične sudbine dece koje su zadesile u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu su negde potvrdile potrebu za postojanjem jednog takvog programa koji bi, pre svega, iako u fokusu ima dete, podrazumevao i rad sa roditeljima. Mi smo negde planirali da promenimo način pristupa, da pokušamo da svi zajedno kao društvo, ne samo institucionalno, već da krenemo bazično od porodice i radimo na uklanjanju te negativne društvene pojave. Na koji način? Na način što ćemo radeći i sa roditeljima osposobiti ih da negde rano prepoznaju neželjena ponašanja kod dece, tako što će im davati pravilne inpute i na vreme i tako što ćemo osnažiti i samog roditelja, ali i saradnju sa obrazovnim ustanovama. Dakle, da negde prihvataju ono na što im učitelji, nastavnici ukazuju. U ovoj fazi, u septembru, već je održano nekoliko pripremnih sastanaka za realizaciju ovog programa sa predstavnicima škole. Oni zaista imaju velike očekivanja od ovog programa i nakon poslednjih događaja su u nimalo zavidnoj situaciji. Svi zajedno gledamo da za našu decu obezbedimo što bezbednije uslove i da, kažem, preveniramo, da sprečimo da dođe do vršnjačkog nasilja, tako da svi ulažemo sve napore. Saradnja je izuzetna sa školama. U ovoj fazi će biti uključene tri matične škole, osnovna škola Čajka, Živadinova i Sveti Sava Pejovac. Program je planiran, naravno, ukoliko da pozitivne efekte, a mi smo uvereni da hoće, uz pomoć lokalne samouprave, jer ona i finansira ovaj program, da se program nastavi i na druge škole na teritoriji opštine Trstenik. Tako da je ovaj prvi program praktično doživljamo kao neki pilot projekat, odnosno program koji treba da nam pokaže da li smo na pravom putu. U regionalnoj privrednoj komori Kruševac danas je održana prezentacija predstojećeg poslovnog foruma Indonezija-Evropa, kojoj je prisustvovao njegova ekscelencija, ambasador Indonezije Muhamed V. Chandra. U organizaciji regionalne privredne komore Kruševac i ambasade Indonezije u Srbiji organizovan je susret sa privrednicima Rasinskog okruga. Tom prilikom prezentovan je predstojeći poslovni forum Evropa-Indonezija koji će biti održan 17. i 18. oktobra u Džakarti. Ambasada Indonezije izabrala je tri grada u Srbiji, Beograd, Novi Sad i Kruševac, u kojima će izvršiti prezentaciju predstojećeg poslovnog foruma Evropa Indonezija, kao i 38. trgovinskog sajma koji će se održati u Džakarti u oktobru mesecu. Naša saradnja je započeta 2019. godine sa ambasadom Indonezije i tada postoji jedan kontinuirani trend rasta saradnje naših kompanija iz Rasinskog okruga sa indonežanskim kompanijama. Nedavno je potpisan i ugovor o saradnji i prijateljstvu Srbije sa zemljama Jugoistočne Azije, tako da će to dodatno da ojača saradnju između naše zemlje i Indonezije. Ovo je možda moja treća poseta gradu. Prošle godine sam takođe dolazio ovde. Ovom prilikom ćemo vam predstaviti dva velika događaja koje će se uskoro održati. Naime, prvi je Indonezija-Evropa poslovni forum, a drugi je Trade Expo Indonezija. Mislim da će ova dva događaja biti veoma dobra prilika za privrednike iz ovog grada, zato što će moći da uspostave nove kontakte i da se upoznaju sa drugim privrednicima iz Indonezije ili slično.
Nadamo se da će privrednici iz ovog područja moći da prisustvuju ova dva događaja. Prvi će se održati u Džakarti, a drugi u gradu Tangerangu, koji je na sat vremena od Džakarte. Naravno, ambasada Indonezije u Beogradu će pomoći svakome ko bude želeo da prisustvuje tako što će organizovati neke pogodnosti. Pored privrednika Rasinskog okruga, prezentaciji poslovnog foruma Indonezija i Evropa prisustvovali su i gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović i predsjednik Skupštine grada Predrag Vukićević. Crveni krst Trstenik uz podršku lokalne samouprave i ove godine organizuje proslavu zlatne svadbe svih meštana opštine Trstenik koji su sklopili brak 1973. godine. Pozivaju se zainteresovani parovi da se najkasnije do 1. oktobra prijave i to u prostorijama Crvenog krsta u Trsteniku. Aktiv žena penzionerki pri Crvenom krstu Trstenik organizuje tradicionalno druženje u četvrtak 21. septembra sa početkom u 18 sati u restoranu Kutak, kraj bazena. Iz aktiva pozivaju sve zainteresovane da im se pridruže. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravio je na prijemu koji u čast šefova delegacija priređuje generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres. Ova nedelja u Njujorku prilika je da sa svetskim liderima razmenimo mišljenja o aktuelnoj situaciji u Evropi i svetu, izazovima u oblasti migracija, klimatskih promjena i održivog razvoja, ali i da se dodatno založimo za očuvanje mira i stabilnosti u regionu. Danas, kao i u narednim danima, očekuje nas veliki broj sastanaka, a ja ću nastaviti da i u ovom izazovnom periodu izborim za Srbiju što je bolje moguće. Pozicija Srbije je stabilna i sve zemlje sa čijim predstavnicima sam razgovarao u ova dva dana razumeju situaciju u kojoj se Srbija našla narušavanjem njenog teritorijalnog integriteta i suvereniteta, izjavio je danas u Njujorku šef srpske diplomatije Ivica Dačić, ističući da nema šansi za prijem Prištine u Evropsku uniju. U ponedeljak će biti otvoren još jedan međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme Partner 2023. Sajam je svaki put sve bolji, imamo 154 izlagača i 30 vojno-državnih delegacija i više od 7000 profesionalnih učesnika. Prijavljivanje je još uvek u toku, naveo je Miloradović. Dvojica Srba uhapšena na severu Kosova i Metohije, u Kosovskoj Mitrovici uhapšen je Ilija Elezović, a u Zvečanu Dragan Milović. Kancelarija za Kosovo i Metohiju saopštila je da u cilju izazivanja novih tenzija i krize na terenu, jutros je na severu Kima uhapšeno dvoje Srba kao deo pretnji antisrpskog režima iz Prištine da će Srbi da pate i plate. Jasno je da je po sredi novo zastrašivanje i unošenje nemira među Srbe koji ne žele da napuste svoja vekovna ognjišta, navodi se u saopštenju kancelarije. U policijskoj akciji Armagedon na području cele Srbije uhapšena je veća grupa pedofila, seksualnih predatora koji su zloupotrebom interneta vršili krivična dela na štetu devojčica i dečaka. Među žrtvama su i deca starosti od 3 do 14 godina. U akciji su zaplenjeni računari osumnjičenih i pribavljeni konkretni materijalni dokazi za određena krivična dela. Rat u Ukrajini, 574. dan, oboreni dronovi iznad Sevastopolja, Orlovske i Belogorske oblasti, tri naselja, usled granatiranja ostala su bez struje, oštećena dva stambena objekta, tvrdi Moskva. Kijev je sa druge strane saopštio da su ruske trupe tokom noći napale Ukrajinu sa 24 drona kamikaze, te da su u
Kremenčugu tokom noći odjeknule eksplozije. Požar je izbio u rafineriji nafte. Ukrajini je hitno potrebna protivvazdušna odbrana, uključujući municiju, rezervne delove i održavanje sistema koje ukrajinska vojska već ima, izjavio je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. U četvrtak 21. septembra u porti crkve Svete Ane u Bučiju u organizaciji Crvenog krsta Trstenik bit će održana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Zdravstveni centri širom Srbije apeluju da je neophodno povećati zalihe krvi koje su na minimumu, a svakodnevno su neophodne za lečenje velikog broja pacijenata i zbrinjavanja urgentnih situacija. Crveni krst Trstenik, poznat po akcijama velikog broja dobrovoljnih davalaca, humanih ljudi, organizuje uskoro još jednu akciju. Evo, upravo ovih dana mi imamo akciju dobrovoljnog davanja krvi 21. septembra, to je četvrtak, u porti crkve Sveta Ana u Bučiju. Ja bih ovom prilikom pozvao isto sve dobrovoljne davalce koji imaju želje da pokažu svoju humanost i da dođu na daju krv na toj akciji. Ovo mesto, porta crkve Svete Ane sa prelepim vrtom, cvećem, hladovinom ogromnih krošnji, hramom koji pleni lepotom, možda je i najlepše mesto na kome se daje krv i to s ljubavlju uz Božji blagoslov. Ne propustite ovu jedinstvenu priliku u Bučiju. Narodna biblioteka Jefimija u četvrtak 21. septembra na letnjoj pozornici organizuje koncert ruskih pesama i romansi u izvođenju Elene Roškove Stanisavljević sa početkom u 19.30. U programu će učestvovati i pesnikinja Mirjana Bulatović. Pored ovog događaja, Narodna biblioteka Jefimija najavljuje i druge zanimljive sadržaje planirane za naredni period. Da kažem prvo da smo imali nekoliko lepih programa ovog leta na novo izgrađenoj letnjoj pozornici i želi smo da ovogodišnju sezonu završimo sutrašnjim koncertom ruskih romansi i muzike. Gošća nam je čuvena interpretatorka ovih pesama Elena Roškova Stanisavljević, Ruskinja koja živi u Beogradu i radi u muzičkoj školi Lujo Davičo. Ona će pevati ruske narodne pesme i ruske romanse, a sa njom će nastupiti i pesnikinja Mirjana Bulatović iz Beograda. Veče je planirano za sutra u 19.30 časova na letnjoj pozornici. U slučaju neke jako velike kiše održat će se u sali pored letnje pozornice. Sledeći događaj koji bih želao da najavim je projekcija igranog filma Sveti Jakov Tumanski, koji je režirao Boško Milosavljević. To će biti organizovano 27. septembra u 19 časova u većnici Narodnog univerziteta. Pored projekcije filma, publika će moći da razgovara i sa Boškom Milosavljevićem, dakle, koji je režirao ovaj film. I imat ćemo 2. oktobra jedan lep događaj, jednu lepu manifestaciju za decu. To su Proletarci čitalačke značke, dakle, poseta dečijem vrtiću i prigodni program za najmlađe korisnike biblioteke. Naši sugrađani imaju i te kako dobre sadržaje da pogledaju, da poslušaju, zahvaljujući Narodnoj biblioteci Jefimija. Pa eto, mi se trudimo da priredimo razne programe za sve uzraste. Imali smo, kažem, dosta aktivnosti u toku ovog leta. U pripremi je i tradicionalna književna manifestacija Savremena srpska proza koja će se održati u novembru, zatim u oktobru će biti puno događaja vezanih za knjigu, jer je to mesec knjige i tako dalje, bit će svakako i dalje zanimljivih stvari. U okviru 20. međunarodnog umetničkog kampa u četvrtak 21. septembra sa početkom u 19 časova u Liknom salonu Doma kulture bit će otvorena samostalna izložba slika pod nazivom Zlatno doba, Tarot, Velika arkana, čiji autor, akademski slikar Zoran Tejrović. Trećeg dana 6. međunarodnog festivala dečijeg dramskog stvaralaštva Moravski cvetić u bioskopskoj sali Doma kulture
izvedena predstava pod nazivom Alisa u zemlji čuda, dečije scene, teatar Resava iz Despotovca. Međunarodni festival dečijeg dramskog stvaralaštva Moravski cvetić uspešno se već nekoliko godina održava u našem gradu. Cilj ovog festivala je afirmacija dečijeg dramskog stvaralaštva. Trećeg dana ovogodišnjeg festivala publici se predstavila dramska scena teatra Resava iz Despotovca sa predstavom Alisa u zemlji čuda. Mi smo treći put na ovom festivalu kod vas u Trsteniku. Danas ćemo igrati predstavu Alisa u zemlji čuda, koju je vaš zemljak, da kažem, Miloš Milošević Šika adaptirao za pozorište i mi smo uspeli da stavimo okvire pozorišta. Deca su uzrasta od drugog razreda do osmog razreda, tako osnovci. Mi uglavnom radimo sa njima. Centar za kulturu Sveti Stefan Despot Srpski iz Despotovca gaji tu tradiciju dečijeg pozorišta, jer smatramo da ljubav treba da se rodi na samom početku života prema nečemu i da raste. Kako dete raste, da tako raste ljubav prema pozorištu. Ne samo na daskama koje život znače, nego i van njih. Pripreme za predstavu su tekle ono standardno. Mi imamo neki princip rada koji uvek isto sa decom radimo. I to su neke stvari u koje mi pokušavamo da deci predstavimo pozorište kao jedan živi organizam u kome svi zavise jedan od drugih i gde će oni međusobno da dođu, da stvore jednu zajednicu koja inače ne bi postojala između njih, jer su oni iz različitih sfera i iz različitih razreda, iz različitih, da kažemo, sfera zanimanja, na primjer. Kao što sam napomenuo, treći put smo u Trsteniku i kao i prethodnih godina kada smo bili, gostoprimstvo je neverovatno, grad je neverovatan, publika je neverovatna, evo možete i da čujete iza mene. Uvek nam je zadovoljstvo da ovde dođemo i da se družimo. Zahvalio bih se pre svega najviše Dušanu Joviću Ćuletu, našem prijatelju sa kojim imamo dugogodišnju saradnju, koji nas je obavestio da je za festival ove godine, pa smo mi samim tim poslali prijavu. Zahvalio bih se svim domaćinima, tako da očekujem da publika uživa večeras u predstavi našeg pozorišta, jer smo se stvarno trudili da donesemo Alisu u zemlju čuda na jedan svoj način, kako smo je vi videli i kako smo je mi doživjeli. Tokom sutrašnjeg dana najmlađoj publici predstavit će se dramska sekcija osnovne škole Jovan Dučić iz Kleka predstavom Mnogo nemira zbog Šekspira. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 117 saobraćajnih nezgoda u kojima je povređeno 30 učesnika u saobraćaju bez poginulih. Danas se širom Evrope obeležava dan bez poginulih u saobraćajnim nezgodama. U cilju smanjenja rizika od nastanka saobraćajnih nezgoda, saobraćajna policija će tokom 24 časa bez prestanka sprovoditi mere pojačane kontrole uz angažovanje svih raspoloživih policijskih službenika i svih tehničkih uređaja za kontrolu učesnika u saobraćaju. Apelujemo na učesnike u saobraćaju da budu odgovorni u saobraćaju i da poštuju propise i time daju direktan doprinos da nijedno lice ne strada na našim putevima. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U četvrtak se očekuje promenljivo oblačno vreme, posle podne i uveče nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab i umeren jugoistočni vetar, na jugu Banata jak, a na jugozapadu zemlje umeren jugozapadni vetar. Najniža temperatura kretaće se od 13 do 19 stepeni, a najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. U petak se očekuje pretežno sunčano vreme uz promenljivu oblačnost. Duvaće slab i umeren vetar u Košavskom području jak, južni i jugoistočni, a na jugozapadu zemlje i u planinskim predelima umeren i jak jugozapadni.
Na jugu Banata vetar će imati olujne udare. Najniža temperatura u petak kretaće se od 14 do 20 stepeni, a najviša dnevna od 29 do 32 stepena. Poštovani gledaoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz naš program.